Budite spremni da zaštitite sebe i svoju imovinu. Plavljenje imovine i saobraćajnih mreža su moguće. Poremećaj u snabdijevanju električnom energijom, vodom i u komunikacijama je moguć. Navedeno je ovo u preporukama i mjerama Federalnog hidrometeorološkog zavoda, koji je izdao narandžasto upozorenje za dio Bosne i Hercegovine zbog obilnih padavina. To se prvenstveno odnosi na jug, jugozapad i centralne dijelove naše zemlje. Najviše problema očekujemo na ovim prostorima. Kada je u pitanju dio Bosne i Hercegovine koji se odnosi na Tuzlanski kanton, količine padavina koje očekujemo tokom današnjeg dana nisu ni blizu ovih na jugu i u centralnim predjelima Bosne. Tako da nešto manje količine očekujemo na tim prostorima, ali tmurno i uz padavine do kraja ovog dana i tokom noći s četvrtka na petak. Prestanak padavina je u petak prije podne i to će značiti kraći stabilni period, međutim u dane vikenda prognozirane su nove padavine širom zemlje. Biće i snijega, navodi Krajinović. Snježne padavine na prostoru Tuzlanske regije očekujemo u subotu i nedjelju, a iz kiše lagano će prelaziti padavine u susnježicu i snijeg, a nešto veće količine dakle očekujemo tokom vikenda. Neće to biti pretjerano velike količine snijega i snježni pokrivač koji će se formirati neće biti onaj idilični zimski snježni pokrivač kako očekujemo u ovo doba godine. Temperature će u petak biti od -3 do 2 stepena ujutro, a dnevne do 5 stepeni Celzijusa. Tokom vikenda će, kako navodi Krajinović, biti niže temperature u odnosu na današnje ili one koje su prognozirane za petak, pa je preporuka svima da se pripreme i adekvatno obuku.